Ja mislim da se želja Bojanu na Vokmetu ispunula, a to je da je ovaj teren ovdje na bazenu u Bregovima zaživio, a zato je zaslužan Sunrise Beach Volleyball Tour. Boki, koliko smo mi već godina ovdje? Evo već 8. godina što se tiče naših turnira, ali što se tiče turnira pod imenom Sunrise Beach Volley Tour već 4. godina za redom i možemo reći da je ovo postalo jedno tradicionalno otkupljanje najboljih odbojkaša Balkana, a ovaj put malo i šire pošto nam dolaze prijatelji iz Ukrajine, iz Austrije i očekujemo u subotu i nedjelju vrhunsku odbojku. Dobro, evo da se vratimo mi na neke početke ove ideje. Ti si bio pionir ove ideje na ovim prostorima sasvim sigurno, pa i u BiH. Da li se to ispostavilo kao ispravna odluka s obzirom da vidimo da ima sve više tih turnira? Definitivno iz ove tačke gledišta se ispunilo sve ono što smo maštali, sanjali, tek sada je došlo na naplatu, znači posle nekih dugih 8 godina. Ekipe se same prijavljuju, same dolaze na turnir. Jako je bitno naglasiti da su to najbolje ekipe svojih država, Crnogorci, Srbijanci, Bosanci, Hrvati, Slovenci. Ove godine imamo i Ukrajince, imamo i Litvanca, imamo i Brazilca koji će igrati u Gradišci na našem završnom turniru. Tako da oduševljeni smo ovim odzivom kako igrača, tako i sponzora, tako i pokrovitelja ovog turnira jer su prepoznali jednu vrhunsku priču. Da, vrhunska priča, ali do te priče od prve godine kada smo krenuli bio jedan dug, a Boga mi crnovit put. Možda je sad teško pričati o nekim lošim stvarima o kojima smo pričali tokom prethodnih godina, međutim sada je sve malo i lakše i bolje. Sigurno da je organizacija na mnogo većem nivou nego prethodnih godina, što opet kažem, zahvaljujemo svim sponzorima velikog srca. Nije lako doći do njih, puno je projekata u državi, puno je stvari koje treba podržati, ja to shvatam, ali bi se zahvalio svim ovim ljudima koji stoje iza ovog projekta, jer mislim da rijetko ko se u ovoj državi bori za odbojku i za odbojku na pjesku na način na koji se to mi bavimo iz organizacije Sunrise Beach Volley Tour. Obično je poštapalica kod sportskih novinara kada kažu da već od završetka jednog turnira mislite o narednom turniru, ali vi zaista živite u pravom smislu te riječi. Tu je jedna ekipa koju ja volim da ti pomeneš uvijek. Ovim prilikom bi pozdravio mog partnera u poslu, Banju Perišića, čovjeka koji već 2 godine za redom osvaja titulu BiH prvaka u odbojci. Ja i on, kada smo se odlučili na ovo sve, ušli smo u priču sa nekim uvjerenjem da možemo ovo postaviti na visok nivo, međutim nismo ni maštali da će nam već poslije 4 godine dolaziti ekipe iz cijele Europe, a čak i šire. Eto, ove godine imamo i Brazilca, tako da ponosni smo na ovaj projekt. Sad se malo da se našalimo, kažu trebinski poljoprivrednici da Boga mole kad će Sunrise Beach Volley Tour, s obzirom da je bilo godina, da je ovdje bila prava provala oblaka, pa igralo se skoro do kraja, jel? Prethodne godine smo poučeni iskustvom tih 6 turnira na kojima je bar prvi ili drugi dan padala kiša, čak smo jednom morali žrijebom odlučiti koji je pobjednik jer je tolika oluja došla iz pravca Hrvatske, Dubrovnika, Tako da prošle godine smo vremenske nepogode prizvali 7 dana ranije smo došli ovdje, tako smo radili i ove i evo juče je bila ta oluja koja je prošla i nadamo se za vikend optimalnim uslovima i vrhunskoj igri na ovom terenu. Ono što je još interesantno i lijepo čuti je da su i novčane nagrade na turniru jako dobre i više nego primamljive. Definitivno, novčani aspekt je možda i jedan od najbitnijih segmenata, sigurno da i to domaćinstvo, ljudima plaćamo i smješta i nekojima plaćamo i putne troškove, ali taj nagradni fond koji kad se objavi u Trebinju je nikad veći, zahvaljujući direktoru elektroprivrede Luki Petroviću, zahvaljujući zlatnim sponzoru Betole kladionicama, pokrovitelju, predsjedniku Republike Miloradu Dodiku, mnogobrojnim sponzorima, prijateljima turnira, tako da odlučili smo se da mimo tih nekih tehničkih stvari koje ćemo poboljšati, definitivno nagradni fond diktira ono što će se desiti. Na primjer, u Gradišci završni turnir, 5000 maraka je prva nagrada, to mislim da na Balkanu nije bilo sigurno, da ja znam nije bila takva nagrada, zato imamo interesovanje ekipa iz Litvanije, iz Austrije, iz Slovenije, što je u neku ruku najbitnija stavka, da je najkvalitetnija odbojka i to je nešto što mi propagiramo. 4 turnira na nivou godine i onda idemo od infrastrukturnih projekata od jednog do drugog. Gdje su najbolje, a gdje, da kažemo, malo slabiji uslovi? I to je vrlo važno za ovaj turnir. Jako je bitno naglasiti da pjesak, kad kažem odbojka na pjesku, znači da je taj pjesak 0,3, 0,4, da je prosijani, da je kvarcni, da je oko terena slobodnog prostora u pjesku po 3 metra mimo granica terena, tako da mogu reći, na primjer, da ovaj teren u Trebinju
nije baš na evropskim, po evropskim standardima, međutim definitivno ovde je sve počelo, tako da ne odustajemo od ovog terena i nadamo se da sa razumijevanjem gradske uprave, mnogobrojnim sponzorima, da ćemo uspjeti za iduću godinu definitivno da odradimo rekonstrukciju proširenja terena, jer obećavam da iduće godine ovde možemo imati ekipe koje ćemo imati u Gradišci. E sad da se malo vratimo na početke i na neke godine koje su bile vrlo teške, a tu sam i ja s vama od prve godine, ako se ne varam. Sjećam se turnira u Gacku koji je po meni bio za vrijeme korone jedan od najinteresantnijih, jedan od možda najpoučnijih. Igrali ste na jednoj vrlo atraktivnoj lokaciji i bilo je vrlo interesantno. Pa vidite, ja za Gacku nas vežu mnogo lijepe uspomene, tamo imamo naših prijatelja, otamo je Banjo Perišić i sigurno da smo imali vrhunsku pomoć svih građana, bilo je jako posjećeno. Atraktivna lokacija, to je nešto što želimo i što od samog starta zagovaramo, međutim vremenske nepogode drugi dan su bile katastrofalne, struju smo dovozili preko 500 metara iz neke kuće da bismo imali zvuk, da bismo imali rasvjetu, međutim sve to u sklopu naše organizacije, puno učimo iz tog svega. Posle toga, na primjer, u Bijeljini smo napravili vještački teren, montažni, što sigurno će nam biti u budućnosti u planu da na trgovima gradova, u centrima, noćna finala, ti montažni tereni koji god grad bude htio iduće godine da sarađuje sa nama, sigurno da su veća novčana izdvajanja, ali definitivno to je neka druga dimenzija, jer najviše publike u centrima gradova koji prolaze, koji će tu da svrate, da pogledaju, a uz ovaj kvalitet odbojke sigurno neće izostati puno publike. E sad da se vratimo još malo na neke interesantne detalje iz čitave sve te organizacije, a to je da iza tebe stoji ono što ja volim, zaista da apostrofiram, cijela porodica, od supruge, djece koja je sad već povelika, roditelja, sestre, svi su s tobom i to je jedna, da kažemo, lijepa porodična priča i zaista ti odajem priznanje tebi i tvojoj porodici na tome. To je meni pravi primjer jednog lijepog gledanja i porodice koja pomaže svom članu. Hvala do neba na tome, znači mi kad neko vidi to sve, hvala mojim roditeljima koji su od prvog dana uz mene, od nekih dječačkih dana pa sve do sada, bez njih ništa ne bi mogu uspjeti ni u životu. Što se tiče porodice, moja supruga Olja koja mi je vjetar u leđa, djeca za koju se trudim da su u sportu, međutim stvarno i ne tjeram ni na odbojku, ko što je mene nekad moj otac tjerao, to mu zamjeram, jedino što me nije pustio malo na fudbal, međutim sad iz ovoga ugla gledajući radio je sve najbolje za mene i dan danas je tu uz mene. Ovaj turnir u Trebinju postoji zahvaljujući njemu, njegovom trudu, radu, tako da stvarno sam svima zahvalan i nadam se da će to da potraje dokle god imamo neke energije, entuzijazma i dok god vidimo da radimo to na ispravan način. Ma ja vidim da ti imaš jednu fenomenalnu energiju, samo si mi malo neodlučan. Neodlučan ti, hoćeš li u biznis, hoćeš li u odbojku ili ćeš u fudbal. Čak te ni lom noge nije spriječio da se predomisliš. Kad sam slomio nogu, možda jedan od najtežih perioda, zato što shvatite da ne zavisi sve od vas, nemoćni ste, ne možete ni ustati iz kreveta i tako dalje. Međutim, kad to sve prođe, svi crni dani imaju svoj kraj, posle nevremena dođe uvijek sunce. Ja sam shvatio da ne mogu bez odbojke, da ne mogu bez sporta, da je to nešto što me pokreće. Međutim, eto, kad dođe ljeto, prepustim se organizaciji, jer znam, dok sam bio igrač, koliko su značili ti pehari, medalje, koliko je značilo to takmičenje i sve to pokušavam prenijeti na terene širom Republike Srpske, jer ovo smatram kao svoju kuću, svoju domovinu, znači ovo Trebinje, tu je mjesto gdje sam ja počeo da igram odbojku i odakle sam krenuo i uvijek se rado vraćamo i trudit ćemo se dok god postoji tu u nama nešto što nas pokreće, da i organizujemo, a isto tako i da igram dokle me budu kolege klubske trpile. Zaista mi te je drago uvijek vidjeti, zaista mi je drago te pozdraviti i što je najvažnije, drago mi je vidjeti, bio sam u Bijeljini prije nekih 20 dana i vidio sam koliko te ljudi u Bijeljini cijene i uvažavaju, a u Hercegovini rekli imaju i koga. Iskreno, hvala vama na pozivu, hvala na divnoj saradnji. Najkrivlje mi je u životu što sam otišao iz Trebinja, ali tu više nisam svoj na svom, što bi se reklo, neki su novi klinci došli. U Bijeljini si uvijek došljak zato što nisi njihov. Međutim, mene to nekako pokrijeće, stvarno se trudim da Hercegovinu prikažem i Trebinja u najljepšem svjetlu.
a isto tako objeljena grad u kome sam osnovao i porodicu i u kome su mi se desile najljepše stvari, smatram za svoj grad, tako da eto, svoj na svom u svakom gradu. Da, a pritom Željko, kad si rekao neki novi klinci, klinci koji su se tek rodili ili imali godinu dvije dana, postali su dio prateće ekipe ovog turnira, uvijek su uz tebe, napravili su priču koja traje i jednog dana, ko zna, ko to zna šta će biti, ti klinci koji su nekad bili mali, možda preuzmu ovaj turnir da ti kao mili sa strane gledaš i komanduješ. Da će Bog i ka tome težimo. Jel to šalješ djevojci u var sob? Samo ti snimaj. Sad nam ni var ne može ništa. Samo u Maxbetu. Promjena koja se traži. Za golove var ne važi. Maxbet, život je igra. Var ne važi! Var ne važi! Vule Pantović je sa nama, splav se ljulja Vule. Navikli smo. Jeste li navikli na to? Navikli smo, ljuljanje nam je svakodnevnica. Ljuljamo se u čamcu, ljuljamo se pri ulazka u čamac, za nas je ovo normala. Znači, kod vas kad je mirno, nije normala. Samo da ne trese zemljište. Evo nas u jednom zaista lijepom ambijentu na obali rijeke Trebišnice, ili možemo slobodno reći na Trebišnici. Kako je situacija kod vas u klubu, vidimo da iz dana u dan napredujete, da će doći dan, ja se nadam, vrlo brzo kada nećete imati konkurenciju na nivou BiH. Pa mi već zvanično dvije godine smo državni prvaci Bosne i Hercegovine zaredno, tako da što se tiče konkurenciju u BiH, to smo već prevazišli. Sada nam je sljedeće što pokušavamo da budemo što bolji u zemljama regiona. Znači, radi se o Srbiji gdje smo bili prije nekih 10 do 15 dana na takmičenju gdje smo uzeli medalje i ostvarili odličan rezultat. A momci iz Srbije, juniorska reprezentacija, trenutno na Evropskom prvenstvu uzela 3 zlatne medalje, tako da samo da se znao kakvom kvalitetu se radi kajaka u Srbiji. Mi svakodnevno treniramo, zato je ljetni period, mada mi treniramo i zimi. Ovo je samo kulminacija nekih naših napora koje smo radili tokom čitave godine. To se tek sada vidi jer sada nam je jek sezone što se tiče takmičenja. Obično tempiramo formu za državno prvenstvo. Ove godine državno prvenstvo nam je krajem ovoga mjeseca jula. Nadamo se da ćemo tu da ponovimo uspjeh. Tu ima veze i brojnost članova, naravno, kada se radi o državnom prvenstvu i bodovanju. Što se tiče medalja, tu očekujemo stvarno da dominiramo u svim konkurencijama. Da li ćemo uspjeti ponovo da odbranimo prvo mjesto u Bosni i Hercegovini, vidit ćemo. Konkurencija je nešto što ste navikli da pobjeđujete, a sada da pričam malo o vašem odnosu prema rivalima u Srbiji. S obzirom da je Srbija spada, kao što ti reče, jedan evropski vrh. Mi imamo dobre uslove, a to i ljudi iz Srbije kažu ovdje. Znači, mi možemo činiti se možda i duže trenirati nego oni tokom godine. Pa možemo. Možemo da duže treniramo. Radi se o nekih mjesec i pol do dva dana. Međutim, to nije sada presudno. Nije presudno što se tiče kajaka, što se tiče vode, jer moramo da kombinujemo i treninge u teretani, to jeste treninge snage i trčanje u tome periodu, tako da ne bi došlo do prezasićenosti veslanjem. Bolje je da smo u tome nekom periodu do februara, da smo u teretani, recimo od decembra do februara. Inače, u Trebinju se može veslati pola januara što se tiče klime. Mi imamo odavde iz Trebinja, a to mnogi ne znaju, prvog olimpijca koji je iz Trebinja, ili prvi ili među prvim, Radoje Đerić koji je odavde otišao, je li tako? Možemo se sa tim slobodno pohvaliti.
Da, to je, taj sport to je veslanje, to nije kajak. Ali je riječni sport? Riječni je sport i on je počeo ovdje da trenira, to jeste tačno. Onda je prešao u Partizan, za Srbiju i napravio odličan rezultat. Mm. Tako da, onaj, stvarno imamo što se tiče uslova, imamo odlične. Konkurencija nam je dobra, vrlo nam, puno nam znači što dolazi iz Srbije reprezentacija ovdje na pripreme. Znači, djeca malo vide kako se to dešava, šta se radi, očekujemo iduće godine da ćemo da priključimo makar dvoje, troje takmičara na toj reprezentaciji. Mm-hmm. Oni obično dolaze kraj januara, početak februara, budu na Goričkom jezeru, ipak tu ima malo vjetra, malo je hladno. Mi smo još malo osjetljiviji nego oni. Mm-hmm. Njima je ovo, mi smo navikli na ovu klimu, oni su navikli na malo oštriju, tako da kad oni dođu ovdje, dosta je to drugačije njima. Da, ali možemo li sada pričati o putu i prohodnosti veslača iz Trebinja ka evropskim, svjetskim prvenstvima, olimpijskim igrama? Koliko je to daleko za nas? I da li postoje neke norme koje se moraju ispuniti? Naravno, norme postoje. Ovo je sport vezan za atletiku, znači zna se tačno koja distanca i koliko vremena treba da bi se oborilo, da bi se izveslala ta distanca. I to je jedini uslov da se ode na olimpijske igre. Trenutno smo daleko. Trenutno smo daleko da bi došli na olimpijadu sa nekim predstavnikom koji je zaslužio da uđe tu. Imamo jednog sportistu koji je, nije više ni perspektivni, ni talentovan, nego je pravi sportista koji je državni prvak Srbije u svojoj kategoriji. A to je? To je Marija Kurtović. Ona je 2011. godište, ali ona je neprikosnovena u svojoj kategoriji. Ona je napravila baš veliku razliku, tako da već za nju ima neko interesovanje da ode za Srbiju. Mm-hmm. E sada, koliko ćemo mi moći da pružimo njoj da ona ostane tu kod nas, da predstavlja ipak naš grad, da predstavlja našu državu, republiku, ali ipak i naš grad, da predstavlja, da to ne bude otišla u redu iz Trebinja, ali valjalo bi da ode kao reprezentativac Bosne i Hercegovine. Mm-hmm. Da mi mognemo to da ispratimo, da mi odemo negdje neke pripreme, da se malo to nekako pogura, jer riječ je o nekim vremenima koja još nisu se dešavala. U Srbiji se nije izdešavala, Srbija ima olimpijske zlatne medaliste u tome sportu. Ova vremena nisu imali u njenom uzrastu, u njenoj kategoriji, tako da govorimo o ozbiljnom sportisti, ne o perspektivnom sportisti. Da, ona je sigurno ozbiljan sportista i perspektivan sportista, ali možda je grijeh sprečavati velike talente ako se nema uslova da ostanu ovdje. Srbija ima sve uslove. Srbija ima sve uslove, ne treba sad da ne ispane da ja govorim nešto sebično. Ja hoću samo da kažem da mi želimo da stvorimo uslove, da mi možemo da odvedemo nekoga na olimpijadu, što je bilo postavljeno pitanje. Da. To Srbija, oni idu redom, oni su sada oborili, ja ne znam sad tačno koliko sportista ide na olimpijadu u Pariz ove godine, ali dosta ih je oborilo normu. Učestvovat će, oni nisu samo u evropskom vrhu, oni su u svjetskom vrhu. Oni su u Rio de Janeiro uzeli 11 medalja na olimpijadi, što je najviše što su jedni. Da. Sportisti iz Srbije uzeli. Tako da govorimo o državi koja ima svi uslovi i dava stvarno svojim veslačima, kajakašima, sve. A ja govorim o uslovima, ako Bog da se to dešava i kod nas. Ja se nadam se taj trenutak što prije doći imamo sve uslove, da je malo više podrške, čini mi se ne bi bilo zgorega. Pa nadamo se, mi podršku imamo, podršku grada. Grad ne može da finansira vrhunski sport. Mislim, na ovome nivou da se odlučujemo da li da idemo na olimpijadu. Da. Na tom nivou teško da jedan grad manji može to da finansira. Očekujemo podršku Republike, prije svega i podršku države, jer ipak predstavljamo i državu. Ta podrška izostaje, što bi rekli, maksimalno izostaje. Znači, uopšte nemamo podršku, tako da sve se bazira na to da ćemo ipak morati da se priključujemo sa reprezentacijama Srbije, naravno, bratske zemlje, da nam oni finansiraju odlazak, ali po njihovom zastavom. Vule, hvala na ovom zaista lijepom i iscrpnom razgovoru. Ja vam želim da, kako nam kažu ribolovci, bistro. A vama želim da se ovaj splavi dalje dobro ljulja, što znači da ima dosta takmičara, a isto tako želim da Trebišnica nekako otvori svoje njedra i da i dalje radite onako dobro kao i do sada. Hvala, nama možete slobodno da kažete bonaca. Bonaca, znači, mirno more, slobodno, to je nama važnije. Hvala vama na gostovanju. Vule Pantović je rekao otprilike da je Marija djevojka koja je obećava, ali da čujemo i nju. Evo sa nama jedne djevojke koju smo dugo čekali i konačno dočekali u emisiji Herceg Sport, Marija Kurtović. Marija, dobar dan i dobro nam došla. Dobar dan. Šta je za tebe Trebišnica?
Pa jako volim Trebišnicu, skoro svaki dan se i kupam i veslam. Je li to izvor života? Jeste. Dobro, imala si dobrih rezultata i svi kažu da si olimpijska nada. Hajde da nas podsjetiš šta si sve do sada osvajala, koje medalje, gdje si sve putovala, kuda si se takmičila i koje ti je najdraže prvo mjesto. Pa bila sam zadnje dvije godine na državnom prvenstvu Bosne i Hercegovine. To sam u oba puta postala prvak Bosne i Hercegovine i u svojoj starijoj kategoriji od nosjedu i dvosjedu. Prošle godine sam bila na državnom prvenstvu Srbije i tu sam u mini kajaku u svojoj kategoriji bila prva. A gdje se putuješ na takmičenje? Čuo sam da si u Srbiji isto aktivno bila. Da, bila sam i ove godine u Srbiji, ostvarila sam odlične rezultate. Osvojila sam dva zlata u jednosjedu i dva zlata u dvosjedu. A reci mi, koje si godište? 2011. 2011. Pa ti imaš znači 13 godina, ili tako? Da. Odlično. E sada malo šaljivih pitanja. Si spremna za šaljiva pitanja? Djevojaka za vodene sportove imamo Radoja Đerića, imamo Ivanu Ninković koje su kao otprilike spojile ono što ti voliš, veslanje i plivanje pa su bili na olimpijskim igrama. A gdje bi na olimpijskim igrama, na olimpijskih igra jednog dana kad odeš, ja se nadam da hoćeš, da li bi više voljela u plivanju ili u veslanju? Pa u kajaku. U kajaku. A koja je razlika između kajaka i veslanja? Hajde nam to objasni. Pa veslanje je unazad, se ide ovdje. Veslamo unaprijed. Aha, da. Dobro, ti onda znači u veslanju ne vidiš koliko ideš, jel? Da. Dobro. Pa hvala ti na razgovoru, hvala ti što smo konačno napravili ovaj razgovor, želim ti puno uspjeha. Hvala vama na pozivu. Jesi odličan đak, samo to nismo vidjeli. Jesam. I odličan đak, i odličan kajakaš, i odličan plivač, i baviš se još nekim sportom možda? Ne. Hvala ti još jednom. I za kraj da ponovimo. Izgleda da je Trebinjcima suđeno da olimpijci budu upravo vodeni sportisti. Nekad Radoje Đerić, nekad Ivana Ninković, a očekujemo vrlo skoro i nadamo se da će na olimpijske igre otputovati